Najmanje milion ljudi u Srbiji može da pozavidi ostatku stanovništva koji kući redovno donose platu ili penziju. Na samoj ivici siromaštva je skoro 80.000 zaposlenih, čije su preduzeća pod blokadom, ali i 100.000 radnika kojima gazda ne uplaćuje ni platu ni doprinose, 320.000 starijih građana koji nisu ispunili uslove za penzionisanje i gotovo 700.000 nezaposlenih koji nemaju pravo na naknade sa biroa. I u Nacionalnoj službi za zapošljavanje potvrđuju da od 750.000 onih koji nemaju radno mesto, manje od 10% dobija novčane naknade jer su proglašeni tehnološkim viškom ili su na korak od penzije. Ostali su švorc. Izvesno je da milion ljudi u zemlji nema nikakvih zvaničnih prihoda, ali se svi snalaze kako znaju i umeju. Neki od njih rade na crno, a mnogi su izdržavana lica, odnosno žive od pomoći supružnika, dece, roditelja. Ima i dosta onih koji se bave poljoprivredom, odnosno, ako već sami ne obrađuju zemlju, daju je u zakup i žive od te rente. Najteže je, međutim, starijim generacijama. Od 1.220.000 ljudi koji imaju više od 65 godina, čak 27%, odnosno njih 320.000, nije u penzijskom sistemu.